sonce opet zađe i ptičice zašute sve. Ja ipak ću te čekat, dragi, do kasno u noć. Podstoje muzički filmovi i filmovi o muzici. Ovo je film o muzici i puno više od toga. Heroj mnogih generacija odraslih u socijalizmu, ambasador progresivnih ideja i antifašizma, Branko Črnac Tusta ostavio je neizbrisiv trag. Predstavljanje njegove ličnosti biće ujedno i preplitanje muzičkog, sociološkog, kulturnog i društvenog aspekta jednog vremena u kom su Kudidioti bili simboli bunta bez dlake na jeziku. 90. godina punk sastav proglašen je državnim neprijateljem, jer za to vreme poruke slobode koje su sa žarom prenosili nisu bile poželjne. Oni, osim što su bili jaki u tadašnjoj muzičkoj sceni, bili su jaki sa svojim porukama, sa jasnim stavom, sa buntom protiv svakog sistema, sa svojim revoltom, sa izraziti antifašističkim stavom. I utjecali su na generacije i generacije, ne samo muzičara, nego i publike. Najljepše od svega, kad shvatiš da to što si rekao nije odbačeno u vjetar, nisu to riječi naše, da sam ih negde puf bacio, da su ostale, da su ostale zapamćene. Legendarni Tusta dobio je svoj prolaz u Novom Sadu 2012. iste godine, kada je i preminuo. I upravo Novi Sad jedan je od lokacija za snimanje filma, pored Beograda, Zagreba, Ljubljane, Skoplja i Tustine rodne Pule. Na području cijele bivše Jugoslavije, to je više od benda, to je fenomen. Probat ćemo što dublje proniknuti u taj fenomen i ispričati ga na najslojeviti način. U filmu će, osim njegovih kolega iz grupe, govoriti i mnogi drugi muzičari, među kojima su Damir Urban, Rambo Amadeus, članovi Hladnog piva, Ateist Repa, Dubioze kolektiva i mnogi drugi.